Ono što je Novak Đoković u tenisu, ona bi mogla da postane u odbojci. Sa seniorskom reprezentacijom Srbije već je osvojila 7 medalja na najvažnijim takmičenjima. 3 godine za redom birana je za najbolju odbojkašicu Evrope. Ponela je trofej MVP igračice svetskog prvenstva, a isto priznanje 2 puta je dobila i na kontinentalnim šampionatima. Sa Tijanom Bošković Srbija nije na evropskim prvenstvima izgubila poslednjih 16 utakmica. Ove godine u Ankari predvodila je naš nacionalni tim do druge uzastopne titule. U polufinalu protiv Italije i u finalu protiv Turske osvojila je 45 poena i zavredela trofej namenjen najboljoj odbojkašnici šampionata. U svetu odbojke odavno je stekla status zvezde, ali i dalje sa istim entuzijazmom kao na početku karijere želi da pobeđuje i nadigrava protivnike.